Gospodin Glamočak nije prisutan. Gospođa Jelena Trivić, izvolite, imate riječ. Zahvaljujem. Evo ja ću diskutovati o temi, čisto radi javnosti ko se uključio sada, odluka o prihvatanju zaduženja Republike Srpske prema Evropskoj investicionoj banci po projektu Vodovod i kanalizacija u Republici Srpskoj. Nisam bila na otvaranju tačke, nisam slušala uvodnu riječ ministra financija, ali evo mogu reći neka svoja zapažanja. Definitivno istina ono što je rekao kolega Zoran Vidić. Slušala sam dio njegove diskusije koji je rekao da ove uslove koji su propisani ovim projektom, odnosno kreditom, je propisao kreditor i manje više na Narodnoj skupštini i vladi je da se to prihvati ili da se nema jedan ovakav projekat, odnosno kredit. Sama činjenica da, kako piše u obrazloženju ove odluke, da će 216.000, samo malo, 216.000 stanovnika Republike Srpske putem obezbeđenja odgovarajućih usluga vodosnabdjevanja biti pokriveno i unaprijedit će im se uslovi života. Dakle, radi se o jednom projektu koji, odnosno kreditu, kroz čije provođenje će se za skoro četvrtinu populacije Republike Srpske obezbijediti bolje snabdjevanje vodom i kanalizacionom mrežom. Mi 25 godina nakon rata pričamo o vodovodu i kanalizaciji. To jeste porazna činjenica. Čula sam da su bile žustre diskusije u prvom dijelu zasjedanja na tu temu. I činjenica jeste da su sve vlasti za to krive, ali naravno najkrivlja je ona koja najduže vlada. A to ste vi, gospodo iz vladajuće većine. Činjenica je također da se ovakvi projekti koji se tiču osnovnih ljudskih potreba, životnih potreba, obezbjeđuju uglavnom iz kredita, jer ovo je druga faza. Koliko sam shvatila iz obrazloženja, bila je još jedna faza. Sve ove međunarodne finansijske institucije, kao što je Evropska investiciona banka, Međunarodna banka za obnovu i razvoj, Međunarodna finansijska korporacija, Međunarodna agencija za garantovanje investicija i tako dalje, da kažem grupa Svjetske banke ili ove evropske, Evropska banka za obnovu i razvoj, dok god vas oni kreditiraju, znajte da ste zemlja na nezadovoljavajućem stepenu ekonomskog razvoja. Jer da to niste, ne biste imali potrebu za povlačenjem kreditnih sredstava od ovakvih međunarodnih finansijskih institucija. To je činjenica, to je u poslovanju tih finansijskih institucija, to se tako i klasifikuje. Jedna zemlja ne može dobiti kredit za nešto ovako, recimo jedna Slovačka ili Češka ne može dobiti jedan kredit za nešto ovako, zato što više ne zadovoljava kriterijum nerazvijenosti da bi dobila jedan ovakav kredit. Znači, ovo samo pokazuje i ovo je krunski činjenični dokaz na kojem stepenu ekonomskog razvoja smo mi 25 godina nakon rata. Da kažem nešto o dugu, s obzirom da se radi o zaduženju i s obzirom da se navode pokazatelji duga Republike Srpske, koji su jeli ispod onih kriterijuma propisanih zakonom o zaduživanju dugu i garancijama, pa to i nije baš tako. Odnosno, napominjem to često, taj dug zdravstva nije uključen u ovaj ukupni dug Republike Srpske, a on je, kao što znamo, prema zvaničnim podacima Republike Srpske preko 1 milijarde maraka. Dakle, na ovih 5,3 treba dodati milijardu, treba dodati novih 800 miliona kojih će se zadužiti Republika Srpska ove godine, uzimajući obzir da će dugoročno zaduženje biti 714 miliona i da će biti kratkoročno
zaduženja već je bilo, dio će se vratiti u ovoj godini, ali kako god da okrenete, to je dug od 7 milijardi. I to je daleko iznad 60% ograničenja u odnosu na bruto domaći proizvod, što je propisano zakonom o zaduženju, dugu i garancijama. U tom zakonu o zaduženju, dugu i garancijama ukupan dug za našu zemlju trebao bi biti niži od tih 60%, jer to važi za visoko razvijene zemlje koje teži da postanu članice Evropske unije, a ne za ovakve zemlje kakva smo mi. Naravno, kreditna sredstva za podršku infrastrukturi su uvijek potrebna, ali napominjem opet da dogod povlačite sredstva od ovakvih finansijskih institucija za rješavanje osnovnih ljudskih potreba, to je krunski dokaz na kakvom jadnom i bijednom stepenu ekonomskog razvoja se Republika Srpska nalazi. Ako ne možete kanalizaciju i kanalizacionu mrežu za četvrtinu stanovništva Republike Srpske riješiti iz vlastitih sredstava, pa šta možete riješiti? Mi pričamo, ministre, svaka čast za 1000 računara. Ali mi, i ne kažem da to ne treba, i da to ne treba raditi paralelno, ali daleko smo mi od toga da mi postanemo neko informacijono društvo. Mi kanalizaciju rješavamo podrškom Evropske investicione banke i te kredite će vraćati građani Republike Srpske. Nije ovo neki uspjeh vlade Republike Srpske. Te međunarodne finansijske institucije i tako imaju problem gdje da plasiraju sredstva. Jer mnoge zemlje su već izašle iz tih kriterijuma nerazvijenosti, pa nisu pogodne da im se uopšte odobravaju ovakva sredstva. Eto, nažalost, mi smo još uvijek tako siromašni da nama mogu ovako plasirati sredstva. Naravno da nam trebaju ovakvi projekti, ali trebalo bi u ovoj zemlji da se racionalnije ponašamo prema javnom novcu, prema narodnom novcu, prema svemu onom što građani Republike Srpske uplate u budžet Republike Srpske, pa da ovakve projekte provodimo iz vlastitih sredstava. Dobro, ovdje će i biti učešća i lokalnih zajednica i vlade, ali većinu ovih projekata će se rješavati kreditnim sredstvima. I nismo mi jedina zemlja koja povlači ovakve i slične kredite, ali moram da napomenem da se često u javnoj, da se često u ranijim nekim diskusijama pominjalo kako eto, penzioneri su prvi u redu isplate kao korisnici budžetskih sredstava, kada je fond PIO ušao u taj trezorski sistem poslovanja, pa nisu penzioneri prvi, prvo je vraćanje kredita, pa onda penzioneri, pa onda svi ostali budžetski korisnici, plate, socijalna davanja i tako dalje. Dakle, trebaju nam ova sredstva, nažalost, moramo ih povući, ali isto tako se moramo pitati šta smo radili 25 godina. Nakon onog drugog svjetskog rata, ali sad da ne uđem u patetiku, Njemačka koja je bila sravnjena sa zemljom nakon drugog svjetskog rata, već nakon 20 godina su naši ljudi išli da rade u Njemačku. Jesu im pomagale institucije kao što je IBRD, Međunarodna banka za obnovu i razvoj, ali su već 70. godina prevazišli to i počeli se da razvijati iz vlastitih sredstava. A mi 25 godina nakon rata još uvijek povlačimo sredstva od ovakvih institucija. Evo, pitam vas, ministre, šta mislite, da li Estonija kao zemlja u kojoj cvjeta informacijona tehnologija povlači sredstva Evropske investicione banke za razvoj
kanalizacione mreže. Ne povlači. E tu smo mi. To je naš stepen ekonomskog razvoja. Hvala. Vrijeme, hvala.